Ukrajinsko granatiranje nuklearnih objekata u Ukrajini može da dovede do katastrofe slične Černobilju, izjavio je zamenik direktora Odeljenja za neširenje i kontrolu naoružanja pri Ministarstvu spoljnih poslova Rusije, Igor Višenevski, i pritom se začudio kako Ujedinjene nacije mogu da ćute. On je podsjetio da je ukrajinska vojska 5. augusta gađala Zaporožsku nuklearnu elektranu i upozorio da taj incident može imati dalekosežne posljedice. Situacija je veoma opasna. Ne znam kakve akcije još može da preduzme ukrajinska vojska ako ih ne zaustave. Može doći do katastrofe poput Černobiljske, ali Ujedinjene nacije ćute, rekao je Višnevecki. On je naglasio da je Zaporoška nuklearna elektrana najveća u Evropi u kojoj radi 12.000 ljudi. Višnevecki podsjeća da je ranije pripremana poseta službenika Međunarodne agencije za nuklearnu energiju za Poroškoj nuklearki, ali da Sekretarijat Ujedinjenih nacija nije koordinirao posetu, nego je praktično osujetio. To je urađeno jer nije odgovaralo Kijevu i njegovim zapadnim sponsorima. Došla bi inspekcija i uverila bi se da je tamo sve u redu i da nuklearka radi kako treba, da su radnici na svojim mestima, naglasio je on.